Poštovani gledaoci i slušaoci našeg kanala, predstavljamo vam serijal sačinjen od 24 polusatna predavanja pod naslovom Herodot, otac istorije. Serijal je inspirisan i u velikoj meri zasnovan na sjajnim predavanjima gospođe Elizabeth Vandiver, dugogodišnje redovne profesorke na američkom Maryland univerzitetu, autorke nekoliko knjiga iz oblasti istorije i književnosti antičke Grčke i Rima, te dobitnice brojnih nagrada za doprinos u nastavi klasične istorije i književnosti. Iskreno se nadamo da ćete, slušajući i gledajući ova predavanja, u njima uživati barem onoliko koliko smo mi uživali u njihovoj pripremi i realizaciji.